Dobar dan u posljednjem ovogodišnjem izdanju Panorame Istočnog Sarajeva. Kraj godine je vrijeme kada se sumiraju rezultati učinjenog u ovoj i prave planovi za narednu godinu. To ćemo učiniti i u Panorami Istočnog Sarajeva. Koliko je globalna ekonomska kriza uticala na naš grad, a koliko na građane. Po čemu ćemo to pamtiti 2009. i šta nas to očekuje u 2010. godini? Globalna ekonomska kriza nije zaobišla istočno Sarajevo i njegove građane. Priliv sredstava u gradsku kasu smanjen je za 25%, a prikupljeno je oko 8 miliona i 300.000 maraka. Smanjenje sredstava, kao što obično biva, najviše su osjetili oni kojima su ta sredstva najpotrebnija. Nedostatak sredstava što se tiče budžetskih korisnika je odrazio se i na socijalni položaj i veoma težak, inače položaj građana grada Istočnog Sarajeva. Mi smo nastojali da sa ono malo sredstava što smo raspolagali, da iz budžetske rezerve, iz grantova koji su namijenjeni pomoć pojedincima, da pojedinim slučajevima, onim najizraženijim socijalnim problemima, pomognemo, i to ćemo činiti i u narednom periodu. Kriza je pogodila i građevinare, smanjene su strane investicije i donacije. Ipak od sačinjenih razvojnih planova gradska vlast nije odustala. Svi zacrtani ciljevi koji su bili zacrtani 2009. godine da su ušli u realizaciju ili se realizuju. 2009. godinu možemo ostaviti za sebe kao još jednu godinu, nećemo reći uspješnu, ali koja nije, da tako kažem, ni neuspješna. I obećanja vlade Republike Srpske se realizuju. U godini koja je na izmaku iz razvojnog programa u Istočno Sarajevo, vlada je uložila oko 86 miliona maraka. Put Lukavica, Tvrdimić i Pale je u fazi izgradnje. Tunel Stambolčić također. Grad je bogatiji za dvije osnovne škole, 600 na Jakorini. Sportske dvorane u Istočnoj Liđi i Sokocu. A s početka građevinske sezone najavljeni su radovi na izgradnji zgrade ekonomskog fakulteta, studentskih domova u Palama, unapređenju zdravstvene zaštite. I gradska vlast, kaže, neće odustati od zacrtanog. Nadamo se da se kriza neće produbljivati, da ćemo narednu godinu sa iskustvom iz ove godine također privesti kraju, ali evo, novi budžet smo planirali na nivou ovogodišnjeg rebalansa budžeta koji je, kao što sam rekao, oko 20% umanjen, i na početku godine sa planiranim umanjenim sredstvima ćemo krenuti, i nadam se da će situacija biti povoljnija u tom smislu što ćemo već planski znati da nemamo dovoljno sredstava i da ćemo povećanim svojim angažovanjem, većim radom, zalaganjem uspjeti da nadoknadimo taj manjak sredstava. Građani kažu i za njih je teška godina, a predstoji vjerovatno još jedna puna neizvjesnosti. Bliži se kraj kalendarske godine, po čemu ćete pamtiti 2009. Kakva je bila? Pa znate šta, neke zdravlje dobro, dobro je bila. Ali da je politički, ekonomski, ne bih se baš rekla. Prilično loše. Najviše po neimaštini. To svi ljudi osjete. Toliko je mladih ljudi koji ne rade, to mi je najveća žalost. A mislite li da će sljedeća godina po ekonomskoj krizi biti teža nego ova? Pa ja bih voljela da ne bude, ali mislim da hoće, jer non stop cijene poskupljuju, strašno je, znači, evo, na primjer, imamo primjer penzijskog invalidskog fonda koji uopšte nema sredstva da isplati penzionerima penzije. Ekonomisti prognoziraju da će biti teža, tako da mi treba da se nadamo da neće, trebamo biti optimistični, jel? Nade i planova za 2010. godinu ipak ne manjka, a da li će biti sredstava za realizaciju tih planova? Jedan od njih je i da u novoj godini napokon dobijemo gradski administrativni centar u bivšem objektu Telekoma u Lukavici.